Mališani predškolske ustanove Nata Veljković će sa svojim vaspitačima izvesti prigodan program. Prvi su priredbu izveli mališani vrtića Pčelica, a pored ogromne želje i truda vaspitača i dece da se priredba tradicionalno realizuje na Slobodištu, to ove godine nije bilo moguće zbog loših vremenskih prilika. Kako se ne bi dovela u pitanje bezbednosti zdravlja dece, ustanova je donela odluku da svaki vrtić u svom prostoru svečano organizuje mini završne priredbe za ispraćaj svojih predškolaca iz vrtića. U narednih 10 dana u saradnji sa decom i roditeljima biće izvedene mini priredbe koje nose naziv Planeta se smeje dok nas ljubav greje. U nizu će svaki vrtić imati autonomiju, naravno u dogovoru sa roditeljima, da odredi datum, ali će tu u narednih 10 dana biti sve realizovano. U svakom vrtiću će se organizovati ta tačka koju su dečica nisu uzalu spremala od meseca januara i kostime, predstaviti u svojim vrtićima, naravno sa publikom, mamama, tatama, bakama i dekama, i naravno dobit će uverenje da su završili pripremno predškolski program i svečano ćemo ih ispratiti u školu. Nata Veljković u okviru vidovdanskih svečanosti uzela je učešće u još dva programa. Jedna će biti 14. juna sa početkom 18 časova, Roda Fest, lokacija Pionirski park i Vrtić Neven. Mi tu imamo puno partnera na projektu, a sada ću vam ukratko objasniti o čemu se radi. Program će otvoriti osnovna škola Jovan Popović sa horskom pesmom, posle toga će biti kulturni centar sa tačkom Felicita i posle toga vrtić Pčelica baš sa ovom tačkom sa Slobodišta, jer hoćemo da deca to malo, da svi vide malo više šta su dečica pripremila. Nakon toga, naravno, Moma Dragićević sa svojom poezijom. Posle toga će biti 11 punktova ili 11 radionica. Naravno, voditelj će pozvati sve roditelje i sve prisutne koji će biti u tom trenutku tu da prisustvuju tim radionicama u kojima imamo naravno i partnere.